Mi smo razgovarali tada sa predstavnicima studenata, odobrili smo to i izvođač radova nije mogao ući pravovremeno u taj paviljon i zbog toga će ti radovi kasniti. Tako da javnost zna, odnosno da studenti znaju da će tu ne greškom ili ne znam sporim radovima od strane izvođača, nego zato što nisu mogli da uđu. A oni su toga svjesni jer su oni tražili da radovi kasnije počnu. Očekujemo da sredina ili kraj novembra budu useljiva oba studentska centra, odnosno oba paviljona, odnosno paviljon 1 do kraja novembra. To su očekivanja i mi ćemo uraditi sve kao univerzitet i rukovodstvo univerziteta i ministarstvo, dakle da pomognemo izvođaču i da na neki način radovi budu što pre završeni, ali ne na uštrb kvaliteta. Već početkom sljedeće sedmice mi ćemo oglasiti javni poziv za opremanje domova, tako da praktično mi pratimo kompletnu dinamiku.